Od 18. januara svakog petka u 18 časova u domovima kulture u selima koja su se prijavila da učestvuju, pored ekipe domaćina za plasman u dalje takmičenje borit će se po još dve ekipe. Posle toga slede dva polufinala i baraža na kojima se biraju finalisti ovogodišnjih susreta. Ove godine mi smo jako zadovoljni, znači opet imamo sličan broj učesnika i dalje, znači ova priča ima svoje opravdanje, ali i dalje ove igre su regionalnog karaktera, znači pored opština iz Kragujevca, znači Batočine, Kragujevca i Knića, učešće su uzeli i opština Rekovac, tako da smo jako zadovoljni i sa odzivom i sa kvalitetom prijavljenih ekipa. Žrebanje domaćina kvalifikacionih takmičenja počelo je odavanjem pošte Vladimiru Božoviću, idejnom tvorcu ove tradicionalne manifestacije, čiji je cilj da obogati društveni život na selu. Propozicije takmičenja nisu promenjene u odnosu na prethodno, pa će se pored standardnog kviza znanja koji obuhvata oblasti istorije, geografije i poljoprivrede Šumadije, učesnici nadmetati i u nekoliko takmičarskih disciplina. Manifestacija pored takmičarskog ima i svoj revijalni deo. Vidjet ćemo, došli smo da se igramo, vidjet ćemo ko će da bude bolji. Igre su takve da ne može da bude nikakvih skrajnih nameštajki, znači trudit ćemo se da pobedimo, a prvo da se igramo u stvari, pa sad kako ispade na kraju, vidjet ćemo. Mi učestvujemo četvrti put. U drugom takmičenju bili smo drugi na takmičenju, prošle godine smo u baražu ispali, ove godine smo se prijavili, vidjet ćemo šta će biti, pripremamo se i tako, ko je najbolji taj nek pobedi. Pokrovitelj petih šumadijskih zimskih igara je grad Kragujevac. U novom ciklusu finalno takmičenje, prema rečima organizatora, neće biti održano kao ranijih godina na Šumadija sajmu, već će domaćin biti neka od opština učesnica.